Trovanje organofosfatnim insekticidima. Trovanje organofosfatnim insekticidima je jedno od najčešćih trovanja otrovima iz okruženja u Srbiji. Organofosfatna jedinjenja se mogu podeliti u dve vrste. Dietilni, na primer hlorpirifos, diazinon, paration i dimetilni, na primer dihlorvos, malation i fention. Putevi unosa u telo su gutanje, udisanje ili apsorpcija kroz kožu. Organofosfatna jedinjenja blokiraju acetilholin esterazu, zbog čega dovode do nakupljanja acetilholina u blizini muskarinskih i nikotinskih receptora i snažne stimulacije tih receptora acetilholinom. Efekti trovanja se ispoljavaju u autonomnom nervnom sistemu, na neuromišićnim spojnicama i u centralnom nervnom sistemu. Otrovane osobe će imati izraženu salivaciju, suzenje, znojenje, miozu, bronhoreju, doći će do povraćanja, nekontrolisanog mokrenja i defekacije, aktivacija muskarinskih receptora. Zbog aktivacije, a zatim depolarizacione blokade nikotinskih receptora u mišićima dolazi do fascikulacija, slabosti mišića i potom paraliza. Usled aktivacije nikotinskih receptora na ganglijskim ćelijama nastaje delimična stimulacija simpatikusa, pa se kod pacijenta mogu zapaziti hipertenzija i tahikardija. Organofosfati su jako liposolubilna jedinjenja i brzo prolaze kroz hematoencefalnu barijeru. Aktivacija, pa zatim depolarizaciona blokada nikotinskih receptora u mozgu dovodi do konfuzije, gubitka svesti, epileptičkih napada i na kraju prestanka disanja i smrti. Najveća opasnost pacijentu prijeti od neuromišićne paralize, zbog koje je ponekad potrebna respiratorna podrška. Trovanje se može laboratorijski potvrditi kroz merenje aktivnosti pseudoholinesteraze u serumu. Trovanje se leči primjenom atropina, koji suzbija muskarinske efekte otrova, i pralidoksima, koji se vezuje za molekule otrova na receptorima i tako ih skida sa receptora, pod uslovom da je dat dovoljno rano i da nije došlo do starenja veze otrova i receptora. Vremenom, veza između receptora i otrova postaje ireverzibilna i nedostupna dejstvu oksima. Atropin se primenjuje u pojedinačnim intravenskim dozama od 1 mg na svakih 3 do 5 minuta, dok se ne povuku znaci aktivacije muskarinskih receptora, na primjer dok ne dođe do značajnog smanjenja bronhijalne sekrecije. Obično se pun efekat atropina postigne posle ukupne doze od 5 do 8 mg. Kod teških trovanja pralidoksim se daje 30 mg po kilogramu, intravenska infuzija u trajanju od 10 do 20 minuta, posle čega treba nastaviti kontinuiranu infuziju od 8 do 10 mg po kilogramu na sat do kliničkog oporavka. Kod trovanja organofosfatima postoji i takozvani sindrom odloženog trovanja, koji nastaje 1 do 4 dana pošto se pod terapijom povuku inicijalni znaci. Ovaj sindrom je posljedica velike liposolubilnosti organofosfata, koji se redistribuiraju iz masnog tkiva nazad u krvotok i dostignu dovoljne koncentracije da izazovu ponovo znake trovanja. Znaci su vezani prvenstveno za neuromišićnu slabost i najpre se uočavaju na mišićima vrata. Zdravstveni radnici treba da pomišljaju na ovaj sindrom kada leče akutno otrovanog pacijenta organofosfatima i zadrže ga u bolnici dok se ne utvrdi da odloženog trovanja neće biti. Kod jednog broja bolesnika mogu u 1 do 4 nedelje posle trovanja zaostati neurološki ispadi usled oštećenja perifernih nerava. Smatra se da su ove kasne posljedice uzrokovane vezivanjem otrova za enzim neuropatska ciljna esteraza i degeneracijom aksona. Pacijenti imaju simetričnu slabost, najčešće muskulature karlice i donjih ekstremiteta, a ponekada se javlja i senzorna neuropatija sa parestezijama na šakama i stopalima, sindrom čarapa i rukavica. Poboljšanje neuroloških ispada se može očekivati tek posle godinu dana. Kod trovanja poljoprivrednika organofosfatnim insekticidima otrov najčešće bude proliven po koži i odeći. S obzirom da organofosfati lako prolaze kroz kožu zbog liposolubilnosti, otrov sa kože treba hitno ukloniti upornim pranjem vodom i sapunom,
a svu natopljenu odeću odmah skinuti sa pacijenta. Pri ovim postupcima zdravstveni radnici treba da nose zaštitne rukavice, vantile, kape i maske kako ne bi i sami bili intoksicirani, jer otrov može lako prodreti kroz njihovu kožu ili biti udahnut, intenzivno isparava u vazduh. Ako je otrov progutan, primenjuje se klasične mere otklanjanja otrova iz gastrointestinalnog trakta, zavisno od stanja svesti pacijenta i verovatnoće nastanka konvulzija, izazivanje povraćanja ili ispiranje želuca, primjena aktivnog uglja i osmotskih laksansa.